7. maj. Držim sve da su trice, samo da Hrista dobijem. Poslanica Filibljanima, glava 3, 8. stih. Apostol koji ovo piše imao je svetsku učenost, imao je bogatstvo i prijatelje, imao je mladost i zdravlje, imao je sve izglede na svetske uspehe u svome narodu. No on kaže, sve ostavih. Radi Hrista, Gospoda Isusa, svojega sve ostavih. Pred svetskim mudracima postade kao budala, pred bogatašima kao prosjak, pred prijateljima kao neprijatelj, mladost i zdravlje iznuri dragovoljnim mukama i stradanjima, sve izglede na svetske utehe zatvori sam sebi jednim potezom. I zašto sve ovo učini ti, o sveti apostole Pavle? Zato što držim sve da su trice, samo da Hrista dobijem, odgovara sveti apostol. Pa da li se, braćo, prevari apostol Pavle ostavivši sve kao trice i da li dobi nešto više dobivši Hrista? 20 stoljeća svedoče da se apostol ne prevari i da dobivši Hrista dobi nesravnjivo i više i bolje od onoga što ostavi i žrtvova. Dobi mudrost iznad svake svetske učenosti i bogatstvo netruležno i nepropadljivo i prijatelje u licu nelažnih angela Božih i besmrtnu mladost bez bolesti i starenja i uspeh božanski koji traje bez promene u životu večnom. Sve ovo on dobi dobivši Hrista. I sve ovo on dobi ostavivši sve što svet daje ljubimcima svojim. Zaista, braćo, bolje je Hristos od sveta i nema reči kojima bi se opisale njegove nadmoćnosti nad svetom. Svet svoje ljubimce obmanjuje, a Hristos svoje ljubimce istinski nagrađuje, jer svet daje malo, a uzima sve, daje trulež, a uzima život. Hristos pak traži malo, a daje sve. Traži da odbacimo trulež, a daje život večni. Hristos je, braćo, naš jedini istinski prijatelj. O vaskrsli Gospode Hriste, pomozi nam odreći se trica, odreći se truleži i daruj nam život večni. Tebi slava i hvala vavek. Amin.